Izložba armijski general Krsta Smiljanić, autorke Snežane Đenić, istoričarki i direktorki biblioteke Raše Đenić iz Čajetine, pokušaje da se na skroman način oduži slavnom vojskovođi koji po zaslugama svom narodu spada u grupu najznamenitijih Srba 20. veka. U postavci sa preko 70 fotografije dokumenata predstavljen je životni put Smiljanića, od Ljubiša na Zlatiboru, školovanja, napredovanja u vojsci, preko ratova sa Turcima, Austrougarima, Nemcima i Bugarima, kada je predvodio Drinsku diviziju, do službovanja posle Velikog rata, penzionisanja i postavljanja starog ratnika za bana Zetske banovine. Veran zakletvi za zasluge dobio je 35 odlikovanja, od toga 15 stranih. 22. januara otvara se izložba posvećena generalu Kosti Smiljaniću u galeriji Valjevskog muzeja. Autor izložbe je Nena Đenić, naša koleginica iz biblioteke u Čajetini. Imajući u vidu da je general Krsta Smiljanić bio komandni kadar Drinske divizije koja je pripadao i grad Valjevo, pa između ostalog bio i sedište u nekim periodima, smatrali smo da takva ličnost zaslužuje da se osvetli u vremenima kada se prisjećamo ratova u kojima je Srbija učestvovala. Ova izložba u Valjevu u Galeriji Narodnog muzeja biće otvorena u utorak 22. januara od 19 sati.